Dobro veče, počinju vesti. Ja sam Milica Kurijakova, ovo su događaji dana. U Moravičkom okrugu komemorativnim skupovima obeleženo 17 godina od NATO bombardovanja. U našem gradu, nažalost, poginulo je 6 naših sugrađana. Porodice Kuveljić, Obrenić, Džemajlović su zavijene u crno. Mesec dana pred lokalne izbore stranke u Čačku užurbano prikupljaju potpise i predaju liste. Uhapšena dvojica Čačana zbog 15 grama heroina i lice sa poternice Beogradske policije. U Srbiji u petak pretežno sunčano, u Čačku do 9 stepeni. Pre 17 godina, 24. marta 1999. godine, avioni NATO-a bombardovali su Srbiju, a u vazdušnim udarima koji su trajali 78 dana, život je izgubilo najmanje 3500 ljudi, a 12.000 je ranjeno. U bombardovanju su porušeni infrastrukturni i privredni objekti, škole, zdravstvene ustanove, medijske kuće, spomenici kulture. Centralna državna ceremonija povodom Dana sećanja na žrtve NATO bombardovanja održana je u Varvarinu, a komemorativni skupovi u brojnim gradovima Srbije, pa i u Čačku, u kome je u bombardovanju poginulo 6 građana. U Čačku, kome je 6 građana stradalo u bombardovanju, a porodice Kuveljić, Obrenić i Džemajlović zavijene u crno, obeleženo je 17 godina od početka NATO vazdušnih udara na Srbiju. Nakon minuta ćutanja pred spomen obeležjem žrtvama bombardovanja u malom parku kod autobuske stanice, venci i cveće na spomen obeležje položili su predstavnici Moravičkog upravnog okruga, Skupštine grada Čačka, Vojske Srbije i Ministarstva odbrane, Ministarstva unutrašnjih poslova, Udruženje ratnih vojnih invalida i vojnih penzionera, Gradska organizacija Subnora, Udruženje potomaka ratnih oslobodilačkih ratova Srbije i predstavnici Zavičajnog društva Čačani. Na komemorativnom skupu govorili su Veljko Negovanović, predsednik Skupštine grada, i Nikola Davidović, predsednik Udruženja ratnih vojnih invalida i porodice poginulih boraca grada Čačka. U našoj državi je poginulo 3.500 pripadnika vojske, policije, civilnih žrtava, preko 12.000 je ranjeno. Ekonomska, odnosno razaranja naše privrede, naše države su bila ogromno. Dan danas se ne zna cena tih razaranja. U našem gradu, nažalost, poginulo je 6 naših sugrađana, porodice Kuveljić, Obrenić, Džemajlović su zavijene u crno. Uništena je Sloboda, tehnički remonti zavod, CER, Naftagas, mehanizacija, hidrogradnja u to vreme. Preko 2000 stambenih objekata je porušeno u našem gradu ili nije više bilo za moguće u njima stanovati. Predsednik Udruženja ratnih vojnih invalida i porodice poginulih boraca grada Čačka, Nikola Davidović, je istakao da Čačak i posle 17 godina trpi posledice bombardovanja zbog uništenja i oštećenja privrednih objekata, gubitka radnih mesta, i istakao da se ne sme prećutati povećanje kancerogenih oboljenja i drugih teških bolesti koje su nastale kao posledice bombardovanja osiromašenim uranijumom i drugim zabranjenim oružjem, rekao je Davidović. Pozivam vas da ne zaboravimo da smo se odazvali pozivu otadžbine za njenu odbranu, čast i ugleda kada je bio ugrožen njen integritet, da smo ispunili kako zakonsku, tako i svoju ustavnu obavezu, da se nismo skrivali, bežali i odbijali poziv. Ne zaboravimo i doprinos koji smo dali braneći svoju zemlju i svoj narod. Trebalo bi da svaka država koja drži do svog nacionalnog identiteta, ponosa i dostojanstva, posebnu brigu i pažnju posvećuje ratnim vojnim invalidima i porodicama poginulih boraca, što u Srbiji nije slučaj. A to je obaveza kako Republike Srbije, tako i lokalne samouprave, svake organizacije javnog preduzeća, svakog pojedinca, da bar izrazi poštovanje prema žrtvama boraca i članova porodica koji su izgubili svoje najmilije, a koji su učestvovali u očuvanju najviših državnih i nacionalnih interesa. Da ratova više ne bude i da se ne zaboravi, poručeno je sa komemorativnog skupa u Čačku. Komemorativnim skupom, polaganjem venaca i cveća na spomenike, danas je i u Gornjem Milanovcu obeležena godišnjica od NATO bombardovanja.
17 godina je prošlo, ali Srbije i Gornji Milanovac ne zaboravljaju 78 dana NATO agresije. Kraj spomenika podignutog stradalim vojnicima u ratovima od 90. do 99. godine, vence su položili komandant garnizonog mesta u Gornjem Milanovcu Nedeljko Planović i potpukovnik Manojle Mićović, kao i zamenik predsednika opštine Miroslav Milovanović. U toku bombardovanja 78 dana koliko je trajalo, ukupno je izgubilo život oko 2.500 civilnog stanovništva i nešto preko 1.000 vojnika. U toku bombardovanja uništene su uglavnom nevojni ciljevi i po broju žrtava vidi se da uglavnom kao kolateralna pod navodnim znacima, kako su ih nazvali, i deo civilnog stanovništva, od čega oko 90 deci. Za 78 dana NATO agresije poginulo je 5 vojnika i jedan oficir Vojske Srbije, kao i jedan pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova. Među njime je i Slavko Krunić, koji je život izgubio na Košarama. Kaže se da je poginuo od strane terorista, a nije od bombi, recimo. Tada je to bilo. Nakon 4 godine bio telo dopremljeno u Beograd na groblje Lješće, gde smo izvršili otkopavanje i prebacili se, sahranili te ostatke. Polaganjem venaca tačno u podne na spomenik na Brdo Mira, Milanovčani, ali i čitav narod, čuvaju uspomenu na one koji su svoje živote položili braneći otačbinu. Dan sećanja na žrtve NATO bombardovanja obeležen je i u opštini Lučani, polaganjem venaca na spomen česmu u Guči, stradalim u ratovima od 1991. do 1999. godine. Osim članova porodica nastradalih pripadnika vojske i policije u ratovima 90-ih, vence su položile i delegacije opštinske organizacije Subnora, ratnih vojnih invalida, opštine Lučani, policijske stanice Lučani i opštinskog odbora SPS-a. Početak NATO bombardovanja naše zemlje, opštinska organizacija Subnora Lučani obeležava susretom sa porodicama 9 poginulih pripadnika vojske i policije u ratovima od 1991. do 1999. godine. Tako svakog 24. marta vence na spomen česmu u Guči pored članova porodica polažu i predstavnici Subnora, ratnih vojnih invalida, opštine Lučani, policijske stanice Lučani i opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije. Dragačevo je takođe je bombardovano, posebno Milan Blagojević. Preko 60 i nešto projektila je palo na Milan Blagojević, gde je uništeno skoro kompletno namenska proizvodnja. Ali zahvaljujući radnicima i rukovodstvu Milan Blagojević, to je sad osposobljeno i zapošljava preko 1.000 radnika. Ovo je neviđeni čin NATO snaga na jednu malu zemlju sa ciljem da se udovolji šiptarskim separatistima i da odvoje Kosovo od Srbije. Kad god je trebalo, kaže Milovančević, Dragačevci su se među prvima u Srbiji odazivali na poziv da brane otačbinu. Buduće generacije, posebno školska omladina i studenti, moraju u ovome da više se upoznaju i da se ne može se zaboraviti ovih 9 poginulih boraca. Imali smo njih 7-8 ranjenih, imalo je još i povređenih manje, ali imali smo ratnih vojnih invalida, njih 6. To ne možemo zaboraviti i to omladina i buduće generacije moraju o tome da vode računa. Ovo spomen obeležja se moraju održavati. Devetorica mladića iz Dragačeva postali su heroji, ističe Milovančević. Zbog toga buduće generacije nikada ne smeju zaboraviti kako su žrtvu podneli ovi mladi ljudi. Koalicija Socijalističke partije Srbije, Jedinstvene Srbije i Demokratske stranke Srbije u Čačku predala je danas izbornu listu za lokalne izbore 24. aprila. Na listi se nalaze imena 70 kandidata za odbornike u Skupštini grada Čačka.
Lista nazive Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija, Demokratska stranka Srbije je nesumnjivog kvaliteta i bili smo na slatkim mukama kada smo je sastavljali zbog brojnih kvalitetnih kandidata za odbornike. Izjavio je po predaji liste Gradskoj izbornoj komisiji u Čačku prvi na listi i kandidat za gradonačelnika te koalicije Veljko Negovanović. Mislim da smo napravili odličnu listu, odlični su kandidati, nastupat ćemo kao ekipa i mislim da će naši birači, naši sugrađani prepoznati taj kvalitet kada je u pitanju naša izborna lista. Što se tiče broja kandidata, mi smo prikupili 2130 potpisa. Idemo sa predlogom kandidata za 70 odbornika. Miroslav Petković, predsjednik gradskog odbora Demokratske stranke Srbije, obratio se novinarima obećanjem da će se truditi da Čačku vrate gradsku kulturu, zapostavljenu pod najezdom prostakluka i primitivizma. Razvijat ćemo kulturu, negovat ćemo našu tradiciju, podržavat ćemo sport, učinit ćemo sve da se svi u ovom gradu osjećaju bezbedno i sigurno, podržavat ćemo naše domaće lokalne privrednike, izgradit ćemo industrijsku zonu oko buduće deonice autoputa. Nadam se da će ovo samo biti početak jedne naše nove uspešne saradnje i eto, potvrdio bih reči koalicijonih partnera da ćemo se svi zajedno truditi da poboljšamo i Čačak kao grad i život građana Čačka. Među prvih 12 kandidata za odbornike na izbornoj listi, četvrto i sedmo mesto je pripalo Demokratskoj stranci Srbije, a peto Jedinstvenoj Srbiji. Drugi na listi je profesor dr. Sveta Stamenković, a treća magistar Nataša Cvijović. Svaki treći kandidat na listi je žena. Demokratska stranka u Čačku predala je svoju izbornu listu za predstojeće lokalne izbore. Na listi je 25 kandidata, a na glasačkom listiću demokrate će biti na broju 5. Gradska izborna komisija je potvrdila ispravnost liste koju su podnele demokrate. Stranka Rusi Srbije u Čačku danas je predala izbornu listu za predstojeće lokalne izbore, na kojoj je 25 kandidata za odbornike u Skupštini grada. Naziv liste je Stranka Rusi Srbije, Mladi za Čačak, a prva na listi je Tamara Jovanović, diplomirani filozof. Stranka Rusi Srbije u Čačku predala je danas Gradskoj izbornoj komisiji izbornu listu sa 25 kandidata za odbornike u Skupštini grada, koje je svojim potpisima podržalo 824 građanki i građana. Mi imamo jasan program pre svega za sport i želimo promenu u gradu Čačku. Trudit ćemo se da u toku kampanje svaki građanin i svaka građanka Čačka upozna naš program. Nadam se da ćemo imati podršku Čačana i za kraj želim svima da se zahvalim, očekujem vašu podršku. Prva na listi je diplomirani filozof Tamara Jovanović, a ova partija navode osim promocije sporta i zdravih stilova života, snažno podržava rodnu ravnopravnost. 40% su zastupljene žene, tako da su malo i, hajde da kažem, vodili računa o rodnoj ravnopravnosti. Svi se zalažu za rodnu ravnopravnost, a evo, mi smo jedina, hajde da kažem, partija na čijem čelo je žensko. Dakle, 40% na listi žene, 40% sportisti, obrazovani, entuzijasti. Dano noće su radili i budite sigurni da će mi biti iznenađenje čačanski izbor. U ogranku stranke Rusi Srbije u Čačku ističu da ne žele vlast po svaku cenu. Bitno im je da ispoštuju svoj program i ne žele da pričaju bajke o zapošljavanju. A izborna komisija u Gornjem Milanovcu proglasila je pod rednim brojem 4 izbornu listu naziva Kristina Milošević, Stranka Rusa Srbije. Kristina Milošević, Stranka Rusa Srbije, lista na kojoj se nalaze kandidati za odbornike ispred koalicije Mladi Milanovca i Stranke Rusa Srbije, koja je verifikovana 23. marta u 16.35, stoji u saopštenju koje lista Kristina Milošević, Stranka Rusa Srbije, izdala tim povodom i dodaje se: u veoma kratkom vremenskom periodu sakupili smo potpise podrške građana za našu kandidaturu, što je izuzetan uspeh za jednu koaliciju koja nije bila nosilac vlasti. Na glasačkom listiću nalazimo se na broju 4. Zahvaljujemo se svim građanima opštine Gornji Milanovac koji su nam dali podršku i koju pozivamo da 24. aprila izađu na izbore kako bismo zajedno postigli dobar rezultat. Stoji u saopštenju liste Kristina Milošević, Stranka Rusa Srbije.
Socijaldemokratska stranka Srbije i Liberalno-demokratska partija izaći će na lokalne izbore u koaliciji pod sloganom Savez za bolji Čačak, saopšteno je na današnjoj konferenciji za novinare u gradskom odboru SDS-a. Stranke su ukratko predstavile i program za predstojeće izbore, a prioriteti su privredni napredak i podizanje životnog standarda građana. Savez za bolji Čačak predstavlja prirodnu koaliciju i nastavit će putem one politike koju su Socijaldemokratska stranka i Liberalno-demokratska partija vodile i protekle 4 godine. Osnovni cilj te politike, kažu predstavnici Saveza, jeste zaštita interesa običnog građanina. Politika koja će građanima doneti boljitak u svakom smislu reči, u onom obimu koliko je to moguće na jednom lokalnom nivou, a bez obzira što se lokalna vlast ne samo u Čačku, već u cijeloj Republici svela na nivo običnog servisa ili poštara republičke vlasti, što je ta floskula da lokalna vlast mora biti jedinstvena i mora biti preslikana sa republičkog nivoa, što se naravno pokazalo netačnim i što se pokazalo u prethodnom periodu da je sve to predstavljalo jedan veliki gubitak za naš grad. Ključne oblasti kojima će se Savez za bolji Čačak baviti tokom predizborne kampanje su privreda, poljoprivreda, obrazovanje, zdravstvo, uređenje institucija sistema i životni standard građana. Jedna od činjenica je da su svi ekonomski parametri daleko niži nego pre 2012. godine i mislim da je građanima jasno da medijska slika koja je prikazana o uspehu ove vlasti razlikuje se znatno od svakodnevnice i od životnog standarda građana. Kako je saopšteno na današnjoj konferenciji za novinare, završeno je prikupljanje potpisa za lokalne izbore, pa će koalicija SDS-LDP u narednim danima predati listu. Nosilac liste i na lokalnom i na republičkom nivou je lider SDS-a Boris Tadić. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Čačku po odobrenju višeg javnog tužioca odredili su meru zadržavanja RK starog 38 godina i AK starog 39 godina iz Čačka zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je postupajući po naredbi Višeg suda u Čačku izvršila pretres stana i drugih prostorija osumnjičenih i pronašla i zaplenila oko 14 grama praškaste materije nalik na opojnu drogu heroin i nekoliko tableta koje se mogu zloupotrebiti kao narkotici. Osumnjičeni će uz krivičnu prijavu biti sprovedeni nadležnom tužiocu. U ovoj akciji policija je pronašla i lice za kojim je beogradska policija raspisala potragu. Gledate vesti, u nastavku vam donosimo i ove priče. Sećanjem na medicinsku sestru Milku Đurašić u Čačanskoj bolnici obeleženo 44 godine od epidemije velikih boginja. U Čačku održano predavanje o srpskoj moderni i književnoj periodici tokom Velikog rata. 44 godine od epidemije velikih boginja koje su harale bivšom Jugoslavijom, u Čačku je obeleženo sećanjem na medicinsku sestru gradske bolnice Milku Đurašić. Hrabro i požrtvovano obavljala je svoju profesionalnu dužnost negujući zaražene pacijente, pa je i sama obolela od opake bolesti. Velike boginje u Čačku odnele su život Milke Đurašić dok su njeni pacijenti preživjeli. Polaganjem cveća na spomen obeleži Milki Đurašić ispred infektivnog odeljenja bolnice u Čačku obeleženo je i 44 godine od epidemije velikih boginja u Srbiji. Od velikih boginja u proleće 1972. godine u tadašnjoj Jugoslaviji u poslednjoj epidemiji u Evropi obolelo je zvanično 175 i umrlo 35 ljudi. Medicinske sestre Dušica Spasić iz Resnika i Milka Đurašić iz Čačka umrle su negujući obolele istoga dana, 24. marta. Imala je samo 22 godine. Kada je 20. marta proglašena epidemija variole vere, ona se u to vreme baš i našla na kožnom odeljenju. Jedan od dobrovoljaca je upravo bila ona,
Tada je otvoren karantin 20. marta 72. godine u Lovačkom domu. Dr. Mijušković, znači infektolog sa VMA, je tada poslat u Čačak da se prosto rukovodi tom akcijom karantina. Tada je otvoren, znači, u Lovačkom domu. Ona se prijavila kao i mnoge sestre sa kožnog odeljenja. Ona je tim svojim primjerom prosto kao veoma mlada, znači imala je 22 godine i nije bila vakcinisana, prosto je bila svesna u što se upušta, ali toliko je bila, znači, nesebična, hrabra, humana, da je prosto i svoju porodicu ostavila da bi se tim pacijentima posvetila. U Čačak je virus variole doneo bolesnik iz Novog Pazara. On je u čačansku bolnicu bio upućen zbog sumnje na alergijsku reakciju na penicilin. Nakon konsultacija, dežurni lekar dao je pacijentu terapiju, a o njemu brine i mlada medicinska sestra Milka Đuražić. U Čačku je bilo 12 zaraženih virusom variole, a od velikih boginja u Čačku jedina je preminula medicinska sestra Milka Đuražić. Sahranjene su tradan u prisustvu majke i supruga. Jedini potomak od našeg preminule koleginice iz čačanskog područja, Milke Đurašić, ćerka koja živi u Paraćinu, živi ovdje medicinska sestra. Mi, naravno, ja kao glavna sestra i u ime svojih kolega i koleginica imamo kontakte sa našom koleginicom i svakoga dana na današnji dan se, naravno, čujemo sa koleginicom. Neposredno pred dolazak, izlazak ovdje, ja sam se čula sa ćerkom Marijom, koja se svima vama i zdravstvenim radnicima, naravno i medijima, zahvalila što smo prepoznali i imamo ideju da se na ovaj dan okupimo i da na kraju mislimo na njenu majku koja je svojim požrtvovanim radom i svoj život dala negujući obolele. Lekari ističu i ovom prilikom na značaj vakcinacije kao neophodnu zaštiti od zaraznih oboljenja. Tokom i nakon epidemije velikih boginja u tadašnjoj Jugoslaviji od 22 miliona građana vakcinisano je 18 miliona. U biblioteci Međuopštinskog istorijskog arhiva u Čačku sinoć je održano predavanje na temu Rat diskontinuiteta, srpska moderna i književna periodika od 1914. do 1918. godine. Ovaj događaj deo je ovogodišnjeg programa pesničke manifestacije Disovo proleće. Predavanje na temu Rat diskontinuiteta, srpska moderna i književna periodika od 1914. do 1918. godine održali su istoričar i bibliotekar Gradske biblioteke u Čačku Mirko Drmanac i profesor srpskog jezika i književnosti Milan Gromović. Gromović je govorio o pesništvu Jovana Dučića, njegovom ciklusu Carski soneti i Milutina Bojića i njegove zbirci Pesme bola i ponosa. Ono što je interesantno u stvaralaštvu naša dva velika pesnika, osim tog rodoljubivog epskog zanosa, jeste i okretanje srpsko-vizantijskoj tradiciji i sam naslov tribine je u stvari rat diskontinuiteta, dakle Prvi svjetski rat jeste na neki način trenutno slomio kontinuitet koji je srpska kultura, nacija, književnost, država formirala, ali kao što nam je poznato, uz veliku hrabrost naših intelektualaca i naših vojnika, vratili su se posle Solunskog fronta na pravi put. Govoreći o periodici u Prvom svjetskom ratu, istoričar Mirko Drmanac je naveo da je periodika bila sinonim za nezavisnost zemlje i istakao da su jezik i kultura poslednje odbrana jednog naroda. To je bilo vreme kada je napadač okupator, to je Austro-Ugari i Bugari, oni nisu težili samo osvajanju zemlje, nego su težili i potpunom duhovnom potčinjavanju srpskog naroda. To znači rat se iz neke treće dimenzije prenao u četvrtu dimenziju i moje predavanje ima za cilj da pokaže koliko je srpska kultura pokazala vitalnost i kolika je bila želja ljudi da na tom kulturnom planu sačuvaju nezavisnost svoje zemlje. Podsjetimo, Gradska biblioteka Vladislav Petković Dis u saradnji sa drugim gradskim ustanovama kulture drugu godinu organizuje seriju tribina o prošlosti posvećenih obeležavanju 100-godišnjice Prvog svjetskog rata. Ideja je da se predstavi društvena istorija, kako su narod i intelektualci doživljavali rat, naveo je Drmanac. Najjeftinija telefonija u Srbiji. Samo 290 dinara mesečno. Da njiva odlično rodi, dovedite tim koji joj najviše godi. Bumper P-Max i Zamir Max. Da vam pšenica bude zdrava i živa i da vam rodi bogata njiva, bez bolesti, insekata, korova i gljiva, jedan prolaz prskalice mnogo daje, a dobro žito raste i traje. Ako neko pita za zdravlje žita da spreči i leči, odgovor je od reči do reči Bumper P-Max i Zamir Max.
jer zemlja ne može sama. Adama. Jeste nas lako našli? Dve stanice, a mogli smo peške. Fino, ajmo! Sa vaše leve strane imate neke od najlepših niskih cena u Srbiji, a sa desne, verovatno, najširi asortiman. Mama! Na jednom mestu. Postavka se menja jednom dnevno. A u ovoj turi, deterđent Persil, 6 kg, 35% popusta. Top destinacija za niske cene. Tempo, uvek u akciji. Voda u sistemu Ateničko Vrelo ne može se koristiti za piće i pripremanje hrane. Voda za piće stanovništvu je obezbeđena iz cisterni, saopštio je danas Zavod za javno zdravlje u Čačku. U Srbiji će u petak biti pretežno sunčano vreme. Temperatura u Čačku kretaće se u intervalu od 0 do 9 stepeni. Pogledajmo i opširni izveštaj o vremenu. U Srbiji će sutra biti pretežno sunčano vreme. U jutarnjim časovima oblačno, na istoku, jugoistoku i jugu mestimično sa slabom kišom. Na planinama moguć slab sneg. Posle podne postepeno razvedravanje. Jutarnja temperatura od minus 3 do 3, a najviša dnevna od 6 do 11 stepeni. Narednih dana promenljivo oblačno i toplije. Za dane vikenda u jutarnjim satima mestimično slab mraz. U utorak pretežno sunčano. U sredu prolazno na oblačenje, povremeno sa kišom i manjim padom temperature. U vestima sada podsećamo na informacije dana. U Moravičkom okrugu komemorativnim skupovima obeleženo 17 godina od NATO bombardovanja. U našem gradu, nažalost, poginulo je 6 naših sugrađana. Porodice Kuveljić, Obrenić, Džemajlović su zavijene u crno. Mesec dana pred lokalne izbore stranke u Čačku užurbano prikupljaju potpise i predaju liste. Uhapšena dvojica Čačana zbog 15 grama heroina i lice sa poternice beogradske policije. U Srbiji u petak pretežno sunčano, u Čačku do 9 stepeni. Vesti su završene, hvala na pažnji. Podsećamo da nas možete pratiti i putem web stranice tvtelemark.rs i portala regionalnevesti.net. Doviđenja.